Drugi po redu Novi Pazar Sevdah Fest bit će održan u Novom Pazaru 20. novembra. Omladinskim festivalom Sevdaha, Kulturno-umjetničko društvo Isa Beg i Novopazarski kulturni centar obilježit će Dan Sandžaka. Pokrovitelj dvodnevne manifestacije je grad Novi Pazar, a pripreme za taj već sada tradicionalni događaj internacionalnog karaktera su u toku. Pripreme za omladinski festival Sevdaha Novi Pazar Sevdah Fest uveliko su u toku. Ovih dana bit će raspisani konkurs kojim će se za učešće na festivalu Sevdaha pozvati mladi interpretatori sevdalinke iz Srbije, Bosni i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije, čime je festival, kako je to i prošle godine bilo zamišljeno, postao međunarodnog karaktera. Ja sam siguran da će ove godine taj događaj biti na izuzetnom nivou, ne kažem da nije bio i prošle godine. Cilj nam je da uključimo dosta ljudi iz okruženja, pre svega mislim iz Sandžaka, možda iz Bosne i Hercegovine, sami ste rekli bit će internacionalni. Siguran sam da naši ljudi vole Sevdah i siguran sam da će kao i prošle godine interesovanje biti veliko. Cilj je da to bude dva dana. U pregovorima smo da vidimo za to revijalno veče ko će biti, ko će nastupiti. Jednostavno ima dosta vremena do toga, ali ja sam siguran da će ovo biti za korak bolja manifestacija od prošle godine. Pobjednik prošlogodišnjeg Novi Pazar Sevdah Festa bio je Amir Lakota. Drugo mjesto pripalo je Zenajdi Đukića, a treće mjesto podijelile su Dina Bogućanin i Almedina Đekić. Organizatori su i za pobjednike ovogodišnjeg festivala obezbijedili vrijedne nagrade.